Sedam žena ubijeno je u Srbiji za poslednja 4 dana u porodičnom nasilju, a od početka godine 26 žena. Uz podršku opštine, 4 hladnjače u Prijepolju proširuju kapacitete za otkup voća. Za 10 dana za učenike i učenice 8. razreda počinje polaganje prijemnih ispita za upis u specijalizovane gimnazije i umetničke srednje škole. Kristina Radivojević, šampionka Srbije u višeboju. Đorđe Pjanović, prvak Srbije u bench presu. U sredu pre podne sunčano, posle podne oblačno sa lokalnim pljuskovima. Maksimalna temperatura 28 stepeni. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Aldina Lujnović. U 3 dana u Srbiji je ubijeno 7 žena, a od početka godine 26 žena je ubijeno u porodičnim svađama. Tokom prošle godine 42 žene bile su žrtve porodičnog ili partnerskog nasilja. Podatak je do kog je došla istraživačica u Institutu društvenih nauka, doktorka pravnih nauka Zorica Mršević. Grupa ženskih nevladinih organizacija organizovaće u četvrtak u Beogradu skup na kom će tražiti adekvatnu reakciju države u zaštiti žena od porodičnog nasilja. U saopštenju mreže Žene protiv nasilja, Autonomnog ženskog centra i Žena u crnom, ističe se da su ubice bili njihovi partneri ili muški članovi porodice. Svakom od ubistava prethodilo je kontinuirano muško nasilje. Kako prenose mediji, više od polovine ubijenih žena prijavljivala su nasilje policiji i Centru za socijalni rad. Da su prijave nasilja uzete ozbiljno, da su nasilnici adekvatno i na vrijeme kažnjavani, da im je oduzeto oružje, da je urađena procena rizika od nasilja po život žene, da je nasilnik zadržan u pritvoru, da je nakon prvog incidenta udaljen iz kuće, ubistva bi bila sprečena. 5 godina pratimo femicid, zahtevamo dužnu pažnju i sistemski odgovor države, tražimo odgovornost i čekamo da se obećane promjene obistine. Jedino što se obistinjuje jesu nova ubistva žena u Srbiji. Navodi se u saopštenju mreže Žene protiv nasilja, Autonomnog ženskog centra i Žena u crnom. Ugovori o subvencijama za proširivanje kapaciteta hladnjača i nabavku dodatne opreme dodeljeni su firmama koje su se prijavile na opštinski konkurs raspisan u novembru prošle godine. Ugovori o subvencijama sklopljeni su sa hladnjačama S-Commerce, MEM Voćar, Eurotransport i DOO Zenit. Reč je o indirektnoj podršci u vrijednosti do 1 milion dinara, koliko je bilo predviđeno konkursom, a hladnjače su u naredne 3 godine u obavezi da kvalitetan sadni materijal raspodele poljoprivrednim proizvođačima zainteresovanim za podizanje zasada maline. Oni su u obavezi do naredne 3 godine 21.000 sadnica podele, znači besplatno korisnicima koji se budu javljali. Šta to znači? Znači, mi smo subvencijom pomogli njih da mogu da prihvate taj kapacitet proizvoda koji budu do njih dolazili normalno, koji će oni tu malinu koja dođe do njih plaćati. Ti smo postigli efekat i postižemo efekat da se što više naših građana uključe u proizvodnju, odnosno da uzgajaju malinu, a opet na neki način da naši građani koji uzgajaju malinu kada dobiju svoj proizvod, kada dođe do branja, oni to moraju nekome dati i prodati. Znači, najbolje je i za njih je najbolje da to urade odmah u Prijepolju, a naši hladnjačari moraju imati kapacitet da to urade. Povećanjem kapaciteta hladnjača, plan opštine je da se omogući neometan otkup voća, pre svega maline. Imamo 3 hladnjače, kapacitete su do 40 tona što može da stane, imamo i komoru koja dnevno može da zaledi oko 7 tona, znači to su kapaciteti, nadamo se i dalje da će nam opština pomoći, da ćemo se još više razvijati, a i mi ćemo se truditi
Kapaciteti firme S-Commerce što se tiče hladnjače za ovu godinu su oko 800 tona, što je maltene skoro pa duplo u odnosu na prošlu godinu. Otvara se nova hladnjača u Brodaru u ove sezone, prošireni su kapaciteti s postojeće hladnjače, kapacitet smrzavanja je podignut na 30 tona za 24 časa, a skladični kapaciteti su negde oko 800 tona. Trudit ćemo se da odaberemo što bolje sadnice i da ljudima koji nisu mogućnosti obezbede sadnice podelimo što bolji sadni materijal. Kao jedan od problema koji su hladnjačari izdvojili jeste transport i otkup maline i zasada, do kojih uglavnom vode loši putevi u brdovitim seoskim predelima. Sada se jednostavno suočavamo da neki predeli koji su bili bukvalno napušteni, sad se obrađuju, imamo zasade malina, ali da, imamo i loše puteve, normalno da reagovat ćemo na to i u našem planu razvoja infrastrukture, odnosno pomoć poljoprivredi, jeste kroz infrastrukturu. Predsednik opštine kaže da će prioritet u izgradnji seoskih puteva imati naselja u kojima su veće površine zasada i veći broj poljoprivrednih gazdinstava. Na sajtu opštine Prijepolje objavljen je spisak parcela u državnoj svojini koje se daju u zakup zainteresovanim fizičkim i pravnim licima, a po programu zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta. Do sada u Prijepoljskoj opštini nije bilo zakupa zemljišta. Ukupna površina koja se daje u zakup blizu je 202 hektara i ima 110 grupa parcela u 39 katastarskih opština. Zemljište predviđeno za zakup prema programu zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta može se dati fizičkim i pravnim licima na period od 1 do 20 godina i ono se ne može otuđiti niti dati u podzakup. Prema Zakonu o poljoprivrednom zemljištu, 60% sredstava dobijenih od zakupa pripada budžetu Republike, a 40% ostaje u opštinskoj kasi. Precizirano je i da se sredstva dobijena po ovom osnovu mogu koristiti isključivo za uređenje i zaštitu poljoprivrednog zemljišta. Za ovu godinu predviđeno je uređenje protivgradnih stanica i atarskih puteva. Učenici i učenice 8. razreda koji konkurišu za upis u umetničke škole, ustanove ili odeljenja za učenike sa posebnim sposobnostima, kao što su Filološka i Matematička gimnazija, polažu prijemni ispit od 30. maja do 12. juna. Svi ostali maturanti i maturantkinje osnovnih škola završni ispit će polagati sredinom juna. Osmaci i osmakinje će u okviru završnog ispita polagati tri testa – iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, matematike i kombinovani test, sastavljen od pitanja iz pet predmeta. Svaki od testova budućim srednjoškolcima može doneti maksimalno po 10 poena, dok čak 70 poena mogu dobiti na uspeh u školi. U okviru završnog ispita budući srednjoškolci i srednjoškolke će prvo polagati test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, 15. juna. Matematiku će polagati 16. a kombinovani test 17. juna. Na svakom od testova za završni ispit bit će 20 zadataka koji nose po pola poena. Kada je u pitanju kombinovani test, on će obuhvatiti 5 pitanja iz biologije, po 4 iz geografije, istorije i fizike i 3 pitanja iz hemije. Na završni ispit moraju izaći svi osmaci jer u suprotnom neće imati dokaz o završenoj osnovnoj školi i samim tim neće moći da nastave dalje školovanje. Preliminarni rezultati završnog ispita bit će poznati 19. juna u osnovnim školama, dok će konačni rezultati biti objavljeni 25. juna. Zatim sledi predavanje popunjene liste želja za upis u srednje škole, a konačan raspored i upis učenika po školama bit će od 5. do 7. jula. Atletičarka atletskog kluba Polet iz Prijepolja Kristina Radivojević osvojila je zlatnu medalju na prvenstvu Srbije u višebojima održanom za vikend u Novom Sadu. Kristina je šampionka Srbije u seniorskoj konkurenciji postala u sedmoboju sa 3688 osvojenih bodova.
Mladi prijepoljski dizač Tegova Đorđe Pjanović ponovio je prošlogodišnji uspeh i osvojio zlato na trećem državnom prvenstvu u bench pressu i deadliftu održanom za vikend u Paraćinu u organizaciji Ujedinjenog srpskog powerlifting saveza i teretane Arena iz Paraćina. Đorđe je zlato osvojio u kategoriji tinejdžera od 13 do 15 godina do 82,5 kg težine. On je proglašen i za relativno najjačeg takmičara u svojoj kategoriji, a na prvenstvu je podigao 117 kg, čime je oborio dosadašnji državni rekord od 111 kg koji je također on postavio. Đorđe zasluge za odlične rezultate pripisuje i svom treneru Daliboru Mariću. Učenik osnovne škole Svetozar Marković iz Brodareva, Mirzad Dautović, osvojio je prvo mjesto u disciplini skok u vis na međuokružnom takmičenju učenika osnovnih škola u atletici, održanom u Kragujevcu. Mirzad je skokom od 1,65 m ostvario i plasman na republičko takmičenje koje će se održati u Novom Sadu. Boks klub Miks Emilio Štehar nastupio je u redovnom kolu bokserske lige Šumadija u Kragujevcu, na kome su učešće uzeli i takmičari iz Crne Gore, a žreb je prijepoljcima u čak tri meča za protivnike odredio Crnogorce. Mirvan Đuhić i Aldin Bukovica su poraženi od boksera iz Berana, Arnesta Aslanija i Almina Mulića. Nikola Bulatović je savladao Stefana Savkovića iz Podgorice, koji je do sada imao 23 pobjede i samo jedan poraz. Branko Svičević je prekidom u prvoj rundi slavio protiv Vuka Marinkovića iz Kragujevačkog Radničkog, dok su Sandra Planić i Jovana Stojanović meč završile nerešenim ishodom. Jovica Lešnjak iz Kragujevca je nakon ravnopravnog i veoma uzbudljivog meča savladao Mirzu Đuhića na poene. Pre podne sunčano, posle podne oblačno sa lokalnim pljuskovima. Prognoza je za sredu. Živa u termometru će se popeti do 28. podeljka Celzijusove skale. Slične vremenske prilike meteorolozi prognoziraju i za četvrtak tokom dana, a uveče i tokom noći očekuje se jače na oblačenje sa pljuskovima, grmljavinom i lokalno većom količinom padavina. Od petka promenljivo i svežije vreme, mestimično sa kišom i pljuskovima. Od 5. do 20. maja u S-Komercu Podravka, Begova čorba 60 grama 66, Vindija jogurt 1750 grama 175, Valc krem više vrsta 900 grama 279 dinara. Pogledajmo još jednom kratak pregled vesti. 7 žena ubijeno je u Srbiji za poslednja 4 dana u porodičnom nasilju, a od početka godine 26 žena. Uz podršku opštine, 4 hladnjače u Prijepolju proširuju kapacitete za otkup voća. Za 10 dana za učenike i učenice 8. razreda počinje polaganje prijemnih ispita za upis u specijalizovane gimnazije i umetničke srednje škole. Kristina Radivojević, šampionka Srbije u višeboju. Đorđe Pjanović, prvak Srbije u bench pressu. U sredu prepodne sunčano, posle podne oblačno sa lokalnim pljuskovima. Maksimalna temperatura 28 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Hvala na pažnji. Prijatno.